tekme, ovo je Bosna I Hercegovina, ovaj klanac, opština Kakanj. Puni ga, za udar. Ovo su najtežiji trenuci vlasnika Bikova, kada tebe Bikove na bloku. Gdje si Muhammeda Junuzoviću, ne vidite? Sjedi Muhammed, znači je ništa Muhammed. Radi Rudnika Mrkog Mundja, vozi na svinu 2,5 miliona eura. Napravo je brzo. Ubrzo će biti šta je. Obrati pažnju na Garčija. Gledaj Garčija. Samo se obratite, pozdrav sve se Mohamede ti ovaj. Sinetu. O Sinetu ne treba puno govoriti, to je pravi sportista, pravi strateg ovoga sporta. Imali Fehima Vukića iz Krajske Korvjetice. A ima jedan Fehim Vukić, ali to je Majdo Dragočić, ne znam, sam iz godine. Fehima Vukića, nagada povijedne, uvijek ima dobro bikove mladača prije rata. Njegovu tradiciju je nastavio njegovu koji nosi njegovo ime. A I Halida Frosjanovića ono kojeg također treba pomenuti. Čovjek je živio za ovaj dan I za nedelje, za sport, za Teperića, a posebno za Čaljanoviće. To mjesto će se odvijeti njegova vraća. Po Bog da ove godine najedi njegova elita. Ima je danas dosta izgubova, umori su u lijepo mjesto. Ajde, Nostira, ajde, Nostira. Ajde, Zire, ajde, Zire, ajde. Ajde. Gdje se nalazi nije jedan stidom. On će na Zekonja Muharine Izopće odmati odgovor na sve ove rafale. To je pravni bombardir iz Koduše, Zinata Ahmića. Ja vas poštovani prijatelji, pozivam na
ugovorena borba za šampiona Balkana, Medonja, Edina Pračalića i Putalj, braće Tomić, Popalje, Hajdina. Ovo aplauz za šampiona Garčija. Gledaj Visočana, gledaj Goruše, gledaj Kralupa. Gledaj Sinana, gledaj Jovoću, otišemo do Korida.